Poslanica Rimljanima, 13. glava. Svaki čovjek da se pokorava pred postavljenim vlastima. Jer nema vlasti, a da nije od Boga. Bog je postavio vlasti koje postoje. Stoga, ko se protivi vlasti, protivi se Božijem poretku, a koji se protive, primit će svoju osudu. Jer vladajući nisu strah za dobro delo, nego za zlo. Ako pak hoćeš da se ne bojiš vlasti, čini dobro, pa će te vlast hvaliti. Ona služi Bogu za tvoje dobro. Ako pak činiš zlo, boj se, jer ne nosi mač uzalud. Ona je u službi Bogu, gnevni osvetnik onome što čini zlo. Zato joj se treba pokoravati i ne samo zbog gneva, nego i savesti radi. Zbog toga plaćajte i poreze, jer su služitelji Božji koji baš na tome rade. Svakom dajte ono što ste dužni, kome porez, porez, kome carinu, carinu, kome strah, strah, kome čast, čast. Ne budite nikom ništa dužni, sem da volite jedan drugoga. Jer ko drugoga voli, taj je ispunio zakon. Jer zapovesti ne čini preljube, ne ubij, ne ukradi, ne zaželi, i ako ima još koja druga zapovest, svode se na ovu izreku: ljubi bližnjega svoga kao samoga sebe. Ljubav ne pričinjava zla bližnjemu, ljubav je dakle ispunjenje zakona. I na ovo treba da pazite, znajući svoje vreme, da je već došao čas da se probudite od sna, jer sad nam je spasenje bliže nego onoga dana kad smo poverovali. Noć je odmakla, a dan se približio. Odbacimo stoga mračna dela i uzmimo na sebe svetlo oružje. Živimo pristojno, kao po danu, ne u pirovanjima i pijankama, ne u bludu i raskalašenosti, ne u svađi i zavisti, nego uzmite na sebe Gospoda Isusa Hrista i ne starajte se za telo, kako ćete zadovoljiti požude.